U ovoj lekciji ćemo se pozabaviti pitanjem partnera. Krenimo od definicije pojma partner. Partneri su zapravo druge kompanije, odnosno organizacije koje su različite od naše, a mogu nam dati određene resurse ili pak obavljati određene aktivnosti važne za funkcioniranje našeg poslovnog modela. Prije nego što uđemo u bilo kakvu vrstu partnerskog odnosa, moramo se skoncentrirati na pitanje kakvu vrstu partnerskog odnosa želimo. Primjerice, da li želimo ući u stratešku alijansu s nekim partnerom jer ne djelujemo na istom tržištu, stoga se nismo konkurencija. Da li ulazimo u neki zajednički poslovni poduhvat ili pak idemo u odnos kompeticije. Već iz ovih pitanja možemo vidjeti da postoji niz različitih razloga zbog kojih se uopće upuštamo u partnerski odnos. Primjerice, razlog može biti jednostavan, podjela ekonomske dobiti, odnosno koristi. Drugi razlog može biti da ćemo ulaskom u partnerski odnos imati povećani broj korisnika prema kojem on pristupi. Isto tako možemo iskoristiti partnerov brand kako bi podigli vlastitu marketinšku poziciju unutar tržišta. U partnerski odnos možemo ući nam trebaju resursi, odnosno novca. Tu je važno naglasiti da kad kažemo partner, mislimo na dvostrani odnos. To znači da iz tog odnosa oboje moramo dobiti određenu korist. Ne možemo razmišljati o partnerskom odnosu tako da samo naš poduzetnički poduhvat ima koristi od tog partnerskog odnosa. Ili organizacija s kojom stupamo u odnos ima više koristi nego mi. Moramo naći dodirnu točku u kojoj imamo jednaku razinu koristi prilikom ulaska u partnerski odnos. Postoji jedna vrlo česta greška poduzetnika koji ulaze u partnerski odnos. Mi naime možemo vrlo jasno definirati zašto nam je potreban partner. Znamo da nam je potrebno niz resursa i drugih stvari koje naš potencijalni partner ima. No s druge strane, često ne znamo točno artikulirati zašto smo mi potrebni partneru. I to je važno iskristalizirati na početku partnerskog odnosa. Na kraju osvrnimo se na činjenicu kako ćemo u literaturi često pronaći pod pojmom partner kako je to odnos između dva entiteta jednake veličine, ali u svijetu startupa to često i nije tako. Stoga u sljedećoj lekciji ćemo pokazati primjer partnerskih odnosa na sveučilišnoj smještajnoj agenciji. Lijep pozdrav!